E, pa da vidimo šta se desilo. Mina i Electra Elit snimaju duet koji će zapaliti cijeli region. Sve se odvija pod velom tajnosti, ali za vas iznosimo nekoliko detalja. Visokobudžetni spot snimit će se pod rediteljskom palicom našeg najpoznatijeg reditelja Dejana Miličevića. Imat ćemo prilike da u spotu vidimo kontroverznu reality učesnicu Viktoriju Mitrović, kao i Nikolu Đorđevića, bivšeg dečka Sanje Vučić. Koga od poznatih lica ćemo još vidjeti u spotu, ostaje iznenađenje. Lokacija snimanja je Wedding Center Vanila u Srbiji. 6. septembar je datum kada ćemo imati priliku da poslušamo duet. Neki kažu da će goreti planeta. E, pa da vidimo.